Goran Zubac, direktor SIPE, u današnjem intervju Avazu vrlo jasno je najavio hapšenje ministra Jerka Ivankovića-Lijanovića. Kao što smo vam kazali prošle sedmice, mjesecima se najavljuje njegovo hapšenje, a kao šok i iznenađenje uslijedilo je hapšenje Živka Budimira. Prema našim saznanjima, obimna dokumentacija o slučaju Lijanović otišla je na zapad na provjeru i nakon potvrde uslijedit će akcija koju Zubac najavljuje. Ova najava Gorana Zubca svakako je čak i vijest dana, ali je nismo postavili u vrh CD-a jer ju je ova emisija najavila mnogo ranije. Samo se čeka. Pogledajte ovaj slučaj. Bosna i Hercegovina, federacija, traže nekih 70 miliona maraka od MMF-a da bi zakrpili budžetske rupe. A mi imamo jedno lice u obliku ministarstva ili jednu grupu koja je državu oštetila za toliko novca. Mislite na Lijanoviće? Ali evo, izgleda vi, pa i svi u Bosni i Hercegovini prepoznajete šta se radi i šta se dešava. Građani moraju biti strpljivi. Mi idemo studiozno i svi koji su učestvovali u bilo kakvim kriminalnim aktivnostima moraju biti privedeni, procesuirani, bez obzira na kojoj poziciji bili. Tu dileme nema. Kroz razne oblike kriminalnog djelovanja grupa i pojedinaca u oblasti organizovanog kriminala, na primjer uvoz zaleđenog mesa, vraćanje PDV-a, uvoza i izvoza zlata, fiktivne firme, nestaju ogromne svote novca. Radi se o stotinama miliona maraka. Neka gruba procjena je da je u pitanju iznos ravan budžetu Bosne i Hercegovine. Jesu li na vas utjecale reakcije na hapšenje Budimira? SDA to ocjenjuje svojevrsnim državnim udarom, političkim hapšenjem. Ovdje se dakle ne radi ni o kakvom državnom udaru, niti je ova akcija po definiciji to, makoliko se nekakvi kvazi stručnjaci upinjali da dokažu da jeste. Mnogima bi bilo mnogo pametnije da se okane komentarisanja. Ovdje nema nikakve zavjere. Mogu reći da mnogi koji su se sad isturili ne brane Budimira, nego brane sebe. Zašto? Mislim da postoji strah od toga šta je sljedeće i šta će SIPA uraditi. A sljedeće je da nastavimo ovo što sad radimo. Ko je krao, odgovarat će. A takvih ima i u SDA, koja u ostalom i brani Budimira. Mene ne zanima ko je u kojoj partiji. U ostalom i sada smo dokazali da nas ne zanima ko je na kakvoj poziciji i u kojoj partiji. Neko se ogriješio o zakon i zato mora odgovarati. Postoje li za Budimira nepobitni dokazi za ovo što mu se stavlja na teret? Čim su tužioci Bosne i Hercegovine i kantonalni tužioci dali zeleno svjetlo za akciju, sudije odobrile pritvor, onda je jasno da raspolažu dovoljnim dokazima. Nikako da konkretno odgovorite kada su Lijanovići u pitanju. Pazite, mi smo uradili svoj posao. Svoj posao zajedno s nama radi tužilaštvo. Ako neko nije lišen danas, ne znači da će sutra biti na slobodi. Pravda dolazi po svoje.